Poštovani gledalci, na redu je nova informativna emisija u kojoj između ostalog izdvajamo. Za ponedeljak 28. mart zakazana je sednica gradskog veća. Opština Žagubica u okviru projekta prekogranične saradnje koje finansira Evropska unija sarađuje sa opštinom Rekaš iz Rumunije. Početak aprila označiće i početak turističke sezone na kasnoantičkom lokalitetu Felix Romulijana. U nedelju u ovom delu Srbije oblačno, temperatura do 12 stepeni. Za ponedeljak 28. mart zakazana je sednica gradskog veća. Na dnevnom redu su finansijski i izveštaj o radu u prošloj godini, kao i finansijski i plan aktivnosti u 2016. godini Centra za kulturu i turizam i zdravstvene ustanove Apoteka Zaječar. Većnici će usvojiti i nacrt rešenja o razrešenju dosadašnjih i imenovanju novih članova upravnih i nadzornih odbora, više ustanova i fondacija. Na sednici će biti razmatrani nacrti odluka o javnom okupljanju na teritoriji grada Zaječara i o davanju u zakup poslovnih prostorija grada. Sednica počinje u 9 sati u maloj sali gradske uprave u Zaječaru. U osnovnoj školi Ljubo Nešić u Zaječaru organizovan je dan otvorenih vrata. Budući đaci, prvaci i njihovi roditelji mogli su da pogledaju predstavu Dobrodošlice učenika četvrtog razreda, da se upoznaju sa organizacijom i načinom rada u školi, prostorom škole, učiteljima budućeg prvog razreda, radom produženog boravka, dinamikom i procedurom upisa u prvi razred, kao i postupkom testiranja budućih prvaka. Osmeh, topla reč, maskota škole, priredba, odnosno program Dobrodošlice učenika četvrtog razreda, dočekali su buduće prvake i njihove roditelje u osnovnoj školi Ljuba Nešić u Zaječaru. Ovo je radost za buduće školarce, sreće za roditelje, ali i novo iskustvo za učitelje i učiteljice koje će pod budnim okom brinuti o deci koje će zarad njihovog iskustva steći i prva školska znanja. Današnja akcija koja je druga godina za redom, je da upozna roditelje i decu, buduće prvake, kako je to u našoj školi, šta mi tu radimo, kako su nam deca, kako se družimo, koliko smo kreativni i da ih time privučemo da upišu svoju decu kod nas. Koliko ste kreativni? Šta je to što odlikuje vašu školu, zbog čega bi roditelji trebalo da upišu decu? Pa veoma smo kreativni što našu školu stvari na neki način izdvaja od drugih škola, jer osvajamo brojne nagrade na tim raznim konkursima koje su možda za neke manje bitne, ali su za decu i za razvoj njihove kreativnosti i kreativnog mišljenja jako bitni. To su likovni i literarni konkursi na kojima smo mi baš poznati po tome da osvajamo brojne nagrade, da smo nagrađivani ne samo u gradu na konkursima koje se organizuju u Zaječaru, nego i širom Srbije. Praksa pokazuje da je potrebno u današnje vreme na ovakav način prezentovati školu, rad škole, koliko radimo, šta radimo, koje rezultate postižemo. Po odzivu roditelja vidim da je pravi pogodak ovakav način prezentovanja škole. Vidim da imate dobar odziv, ali to više od protekle godine? Naravno, više. Prošle godine je bilo prvi put, ljudi još nisu bili upoznati sa ovakvim prezentovanjem škole. Ove godine je jako bolje, naredne sigurno još bolje. Mališane u tri predviđena odeljenja, pored učiteljice Velike i Bojkice, vodit će i učitelj Boba Ninić, a vrata ove škole za decu rođenu od 1. marta 2009. do 28. februara 2010. godine bit će otvorena i 1. aprila kada počinje upis. Opština Žagubica u okviru projekta prekogranične saradnje koji finansira Evropska unija sarađuje sa opštinom Rekaš iz Rumunije. Delegacija pomenute opštine iz nama susedne Rumunije posetila je Homolje i opštinu Žagubica. Nastavak uspešne saradnje opštine Žagubica i susedne nam države Rumunije potvrđen je posetom delegacije Rumunije opštine Žagubica. Delegaciju je predstavio Daniel Nikula Silviju, zamenik predsednika opštine Rekaš, koga je srdačno dočekao predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović 25. marta.
Razgovor je tekao u pravcu realizacije programa prekogranične saradnje i projektu koji finansira Evropska unija, a koji zajednički realizuju pomenute opštine i odnosi se na stvaranje uslova za zaštitu životne sredine kroz unapređenje tehničkih i ljudskih kapaciteta za gašenje požara. Predsjednik opštine Žagubica, Safet Pavlović, izrazio je posebno zadovoljstvo što se ukazala mogućnost da sarađuje sa opštinom Rekaš i to baš na temu koja ima veliki značaj za samu opštinu, uzimajući obzir da je 70% površine pod šumom. Istakao je da opština Žagubica ima izuzetne turističke potencijale na čijoj se promociji intenzivno radi u cilju privlačenja što većeg broja turista. Zamenik predsjednika opštine Rekaš, Daniel Nikula Silviju, očaran blagodetima Homolja, također se bazirao i na prirodnim lepotama koje ima Rumunija i posebno naglasio da će saradnja svakako biti dugoročna i na obostrano zadovoljstvo, podjednako korisna i za opštinu Rekaš i za opštinu Žagubica. U narednom periodu Carska palata Felix Romulijana za posetioce će otvoriti svoje kapije. Ukoliko vremenski uslovi to dozvole, na ovom mestu će 1. aprila biti otvorena i ovogodišnja sezona. Jedan od turističkih aduta koji ima naš kraj, svakako govorimo o Romulijani, u skorije vreme će zvanično otvoriti svoje kapije. Trenutno se na poznatom lokalitetu izvode prolični radovi, a kako kaže direktor Narodnog muzeja u Zaječaru Bora Dimitrijević, zaposleni su u fazi priprema projekata koje je raspisalo Ministarstvo kulture. Nastavak konzervacije na istočnoj kapiji, završetak kule i određeni radovi sa južne strane palate. Jedna se znači tiče istočne kapije i nastavka konzervacije koja je počela 2010. i 2011. gledamo da stignemo do ugone kule. Tu se nalazi i mala kapija na istočnoj strani i ona bi trebala i jedna od kula da bude dovršena konzervacija, a drugi deo je nastavak čišćenja južne strane palate, gde praktično ono što očistite tokom zime vam nešto padne, pa sad ponovo moramo da čistimo i to je problem koji još uvek nismo uspeli da rešimo, ali nadam se u nekim godinama koje dolaze da će biti malo više razumevanja i malo više para, pre svega za tu južnu stranu. Što se tiče drugih projekata, to su uglavnom neki manji projekti, antikafest normalno obavezno, vidjet ćemo šta će se sa tim desiti i to je ono što generalno planiramo u muzeju. Na domaćem planu, na internacionalnom planu su neki projekti već predati januara meseca, očekujemo rezultate, pripremamo nove projekte, potpisali smo znači sa kolegama iz Bugarske sporazum o saradnji, treba da potpišemo i sa kolegama iz Krajove i gledamo da se što bolje pripremimo za naredni tur, za tako kažem, projekata i koji će biti tu trilaterala, mi, komšije, Bugari i Rumuni. Što se otvaranja sezone tiče, tu se još uvek nismo dogovorili, čekamo da i oni koji praktično trebaju zajedno sa nama to da urade, da vidimo kakvi će biti potezi, šta će da se uradi. Generalno bi to trebalo da se desi 1. aprila, ali ukoliko bude loše vreme, ukoliko budu loše vremenske prilike, teško da ćemo to uraditi ili ćemo to kasnije povezati sa projektom HERA, ali tu treba da usledi dogovor sa ministarstvom, dogovor sa lokalnom zajednicom, jer se tu očekuje dolazak visokih zvaničnika Evropske unije koja je finansirala projekat. Tu mora da se to izuzetno ozbiljno pripremi, a ono što je glavni problem, moramo da sačekamo da na Romulijani trava poraste. Jer je dosta toga oštećeno tokom radova i mi ne možemo jednostavno raditi svečano otvaranje sa rovovima, nepripremljenim terenom i svim. Vode se razgovori sa ministarstvom, nadam se tokom aprila meseca, najkasnije maja. Iako zvanično otvaranje izostane kako je planirano 1. aprila, Dimitrijević kaže da će tog dana na ovom znamenitom mestu biti otvorena sezona. Na sednici sekcije žena Udruženja penzionera invalida rada i Udruženja penzionera iz Borskog i Zaječarskog okruga u Kladovu su analizirani izveštaji o majskim susretima i 16. smotri kulturnog stvaralaštva sekcije žena na penzionerskim manifestacijama održanim u prethodnoj godini. Domaćini tih susreta bili su Zaječar i Sokobanja. Bez obzira na veliki broj članova pomenutih organizacija, penzioneri uglavnom imaju jedan zajednički problem. Nedovoljno novca za finansiranje svih planiranih aktivnosti, rečeno je na ovoj sednici. Uloga udruženja koje okupljaju penzionere bez obzira na poteškoće sa kojima se svakodnevno suočavaju jeste da ljudima treće dobi učini život što lepšim i kvalitetnijim.
Inače, u radu skupa u Kladovu učestvovalo je 30 predstavnika penzionerskih udruženja. Oni su bili saglasni prilikom usvajanja plana rada za 2016. godinu. Prigodnim programom, dodelom zahvalnica za postignute rezultate na brojnim školskim takmičenjima i dodelom jubilarnih nagrada, obeležena je 52. godišnjica postojanja i rada osnovne škole Vera Radosavljević u Negotinu. Svečana akademija, kojoj su prisustvovali brojni gosti, direktori osnovnih i srednjih škola, nekadašnji i sadašnji radnici ove škole, počela je prikazom dela priredbe koji su pripremili nastavnici i učenici ove škole, a koja je dan pre održana u Domu kulture u Negotinu. Pozdravljajući brojne goste, direktor škole Svetislav Trnkić osvrnuo se na to šta je urađeno u školi u proteklih godinu dana, ali i na rezultate učenika i nastavnika na takmičenjima. Na Svečanoj akademiji uručene su i nagrade učenicima i njihovim nastavnicima za postignute rezultate na brojnim takmičenjima iz istorije, matematike, tehničkog obrazovanja, srpskog i nemačkog jezika, likovnog modelarstva, fizičkog vaspitanja. Uručene su i jubilarne nagrade radnicima škole za dugogodišnji rad u ovoj obrazovnoj ustanovi. U osnovnoj školi Vera Radosavljević sa područnim odeljenjima nastavu pohađa 360 učenika. Uz podršku Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije realizuje se INFOS, informatička olimpijada osnovaca, online takmičenja učenika osnovnih škola od 5. do 8. razreda iz oblasti informatike. Finalno takmičenje informatička olimpijada osnovaca održat će se 23. aprila u Boru. U zavičajnom kutku Zaječarske biblioteke utorak 29. marta biće održana tribina pod nazivom Braća Antić, pukovnik Antonije i general Jovan. Na tribini će govoriti viši kustos u Narodnom muzeju Zaječar Jelica Ilić, a početak tribine zakazan je za 18 sati. Pomeranjem kazaljki na časovnicima za 1 sat unapred u nedelju 27. marta u 2 sata ujutru počeće letnje računanje vremena, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. Letnje računanje vremena u Evropi trajeće do posljednjeg vikenda u oktobru. U Srbiji je letnje računanje vremena uvedeno 27. marta 1983. godine. Od 1995. godine satovi su pomerani u posljednjoj sedmici septembra na osnovu odluka koje je donosila vlada Srbije, a pre 10 godina donet je novi zakon kojim se letnje računanje vremena usklađuje sa Evropskom unijom. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U nedelju u ovom delu Srbije oblačno, temperatura do 12 stepeni. Vremenska prognoza. Ova nedelja će oblačno i kišovito vreme sa pljuskovima biti u većem delu severne i zapadne Evrope i u oblasti Alpa. U ostalim delovima uglavnom suvo vreme. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa 1, najtopliji Lisabon sa 18 stepeni. I na Balkanskom poluostravu u nedelju oblačno sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa susušicom i snegom. Tokom prepodneva u severozapadnim, a potom i u ostalim predelima, prestanak padavina i razvedravanje. Dnevni maksimum od 8 do 16 stepeni.
U našoj zemlji ove nedelje pretežno oblačno vreme sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa susušicom i snegom. Tokom jutra i pre podneva u severnima, posle podne i uveče i u ostalim predelima prestanak padavina i delimično razvedravanje. Minimalna temperatura od 2 do 6, najviše dnevno od 8 do 14 stepeni. U istočnoj Srbiji tokom nedelje pre podne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno vreme, duvaće slab i sunčev vetar. Minimalna temperatura 5, najviše dnevno 12 stepeni. U ponedeljak i utorak oblačno i kišovito vreme, a potom slede dugi sunčani dani i topli vreme. Pratili ste Infoblog. Hvala vam na pažnji i budite i dalje uz nas.